Iz Samsunga su nam stigli novi pametni satovi. Poznati južnokorejski brend nedavno je predstavio korisnicima modele Galaxy Watch 4 i Galaxy Watch 4 Classic, čime su obeležili novu eru inovacija u sferi smartwatcheva. Ova dva modela prvi su koji dolaze sa novim Samsungovim operativnim sistemom Wear OS, kreiranim u saradnji sa Googleom. Pored toga, podržani su najintuitivnijim korisničkim interfejsom do sada, One UI Watch. Korisnici će moći da prate sobstveni, jedinstveni stil uz pregršt kaiševa i ekrana. Galaxy Watch 4 odlikuje elegantni i tanji dizajn od prethodnika. On dolazi u veličini od 40 do 44 mm. Model od 40 mm biće dostupan u crnoj, srebrnoj i ružičasto-zlatnoj boji, dok će veći model korisnici moći da preuzmu u crnoj, srebrnoj i zelenoj boji. U odnosu na prošlu seriju, Galaxy Watch 4 stiže sa naprednim hardverskim performansama, a iskustvo povezanosti podignuto je na viši nivo. Kada su funkcije u pitanju, stručnjaci Samsunga najviše su se fokusirali na praćenje zdravlja korisnika. Kako bi to postigao, Galaxy Watch 4 opremljen je inovativnim Samsung bioaktivnim senzorom. Njega odlikuje manji i kompaktni dizajn uz održavanje visokih performansi, poput prethodnika. Novi 3-u-1 senzor koristi jedan čip koji kontroliše tri zasebna senzora zdravstvenih funkcija, optički puls, električno srce i analizu bioelektričnom impedansom. Ovo korisnicima omogućava da prate krvni pritisak, otkriju nepravilan rad srca, mere nivo kiselnika u krvi i po prvi put izračunaju sopstveni telesni sastav. Ovo je potpuno novi alat koji korisnicima pruža detaljniji uvid u opšte zdravlje, potrošnju kalorija, a meri i karakteristike poput mase skeletnih mišića, bazalne metaboličke stope, procenata vode i masti u organizmu. Najbolje od svega je što novi Samsung senzor za samo 15 sekundi prikupi 2400 različitih podataka o organizmu korisnika. Pored praćenja zdravlja, tu su i funkcije za fitness. Korisnici će moći da biraju set vežbi iz raznolikog programa. Dodatno, ako korisnik poveže pametni sat sa Samsung Smart TV-om, na ekranu će moći da prati potrošnju kalorija i puls u toku treninga. Nakon vežbi, Galaxy Watch 4 pomaže i kod odmora. Ovaj model pruža detaljnu sliku obrasca spavanja, detektuje zvukove hrkanja, meri nivo kiselnika u krvi tokom sna i time pomaže korisniku da se bolje odmori. Sa druge strane, tu su i klasične odlike Samsung uređaja. Jednostavnost, lakoća upotrebe i efikasnost. Uz novi Samsung korisnički interfejs One UI Watch i operativni sistem Wear OS dobija se još bolje korisničko iskustvo u odnosu na starije modele. Zahvaljujući One UI Watch, aplikacije koje korisnik ima na telefonu automatski se instaliraju i na Galaxy Watch 4, naravno u slučaju da su kompatibilne sa ovim satom. Također, bitna lična podešavanja poput režima neometanja momentalno se sinhronizuju.